ni opozicionar. Za sjutrašnje zasjedanje upravo zbog protesta Liberalna partija podnijela je rezoluciju o stabilizaciji političkog i parlamentarnog života u Crnoj Gori, pozivajući sve partije na dijalog. Liberali smatraju da je ministar unutrašnjih poslova Raško Konjević nezakonito odobrio protest na neodređeno vrijeme, te da poslanici DF-a, zahvaljujući imunitetu, okupljanja mogu produžiti u nedogled, odnosno do naredne jeseni kada je krajnji rok za redovne parlamentarne izbore. Oni pričaju o oslobođenoj teritoriji, o osvojenoj teritoriji, osvojena teritorija, oslobođena teritorija se širi, nikad se ne sužava. Tako da me strah da naši državni organi jednostavno nemaju odgovora, izlaznu strategiju u ovom slučaju nema ni Demokratski front, ni crnogorski državni organi. Sve zavisi, nažalost, u ovom momentu od dobre volje 16 poslanika, odnosno poslanica Demokratskog fronta.